Pozdrav od Nada Teatra. Mi smo kreativni tim koji već 8 godina producira predstave i serije za decu. Samostalno ili u saradnji sa drugim produkcijama, nastale TV serije za decu su se emitovale ili se još uvijek emituju na televizijama kao što su TV Crna Gora, Hayat TV, RTS i druge. Naš cilj je da za decu uzrasta već od 2 godine stvaramo televizijski i online sadržaj zabavnog i edukativnog karaktera. Stil koji se trudimo da prikažemo je kombinacija lutkarstva i moderne tehnologije koja podrazumeva savremene načine snimanja i postprodukcije. Naš tim objedinjuje sve elemente produkcije koje su potrebne za realizaciju igranog programa. Posetite naš sajt ili nam pišite na mail.